Italijanski teniser Janik Sinjer savladao je Novaka Đokovića u polifinalu Open Opena rezultatom 3-1 i tako prekinuo Novakovu seriju 33 uzastopne pobjede u Melbourneu. Rezultat po setovima bio je 6-1, 6-2, 6-7, 6-3. Ovo je Sinjerovo prvo finale na bilo kojem Grand Slamu. Đoković je desetostruki usvojača Australian Opena, a ovo mu je prvi poraz na turniru u 2018. godine.